pratite dnevnik televizije 3M 21. januara. Opštinsko veće UBA odobrilo 220 stipendije za školsku 2015-2016. godinu. Visina nadoknade dela troškova finansiranja je 60.000, to je 6.000 mesečno u trajanju od 10 meseci. U nastavku beležimo jednu lepu privrednu vest. Srbija je prema najnovim privrednim pokazateljima definitivno izašla iz recesije, ocenjuju stručnjaci časopisa Makroekonomske analize i trendovi. Tome najviše doprinulo povećanje industrijske proizvodnje koja je od januara do novembra 2015. godine bila veća 7,9% nego u istom periodu prethodne godine, a izlazak iz recesije potvrđuje i dinamika rasta bruto društvenog proizvoda koja prema procenama MMF-a predviđa rast za prošlu godinu od 0,75%. Ovo ocenjuju stručnjaci ovog časopisa koji ujedno smatraju da se ove godine može očekivati da rast bruto društvenog proizvoda Srbije dostigne 1,5%. Jačanje dinamike proizvodnje traži i nove investicije, a i proizvodnje i investicije mogu se suočiti sa problemima koje je u Evropi izazvala migrantska kriza. Upozoravajući mogu biti, kako navode stručnjaci ove agencije, pad berzanskih indeksa u svetu, potom pad cena nafte, slabljenje dinamike kineske ekonomije. Na drugoj strani, navode, 2016. je moguće posmatrati sa nešto više optimizma s obzirom na najavljenu monetarnu politiku Amerike i slabljenje evra prema dolaru sa povećanjem izvoza kao rezultatom. Vanredni parlamentarni izbori ne bi trebalo da utiču na zastoj u ekonomskim reformama u Srbiji, ocenili su ekonomisti ove agencije. Beležimo i jednu novinu za sezonske radnike. Naime, veliki broj ljudi koji uglavnom u letnjim mesecima rade u poljima i na gradilištima do sada niko nije prijavljivao, a u njihovim radnim knjižicima nije bilo ni dana upisanog staža. Po prvi put će dobiti zakon koji će regulisati njihova prava i položaj. Prema rečima Aleksandra Vulina, ministra za rad, zakon o sezonskom radu do sada nije postojao u Srbiji. Armija ljudi radila je bez papira i niko ih nije prijavljivao. Sezoncima će se, što prema važećim propisima nije slučaj, omogućiti ostvarivanje prava na osnovu rada. Primjera radi, poslodavac dovede 100 nadničara da beru višnje i normalno je da nije u mogućnosti da se njima potpiše 100 ugovora o radu na nekoliko nedelja. Oni nemaju tu administraciju i mogućnost. Zakonom će se obavezati da i oni budu prijavljeni na obavezno socijalno osiguranje, što će im omogućiti ostvarivanje staža, time i prava iz zdravstvenog i penzijskog invalidskog osiguranja. Novi propis će uvesti sistem vaučera koji funkcioniše po sistemu plaćanja unapred. Poslodavci će njegovom kupovinom plaćati doprinose za obavezno socijalno osiguranje, a potom će ih dati radnicima koje su angažovali u zavisnosti od broja radnih dana. Sezonski radnici će zatim vaučere predavati PIO fondu koji će evidentirati staž. Ovaj sistem će poslodavcima omogućiti jednostavnu proceduru prilikom angažovanja radnika, a državi lakšu kontrolu, a značajno će se smanjiti i rad na crno. U nastavku ostale vesti. Dinar danas zadržao približno istu vrednost prema evru koju je imao juče, pa srednji zvanični kurs iznosi 122,77 dinara za 1 evro, objavila Narodna banka Srbije. Relativno poboljšanje biometeorološke situacije doprineće danas smanjenju tegoba kod većine hronično obolelih. Izvestan oprez se i dalje savjetuje cerebrovaskularnim bolesnicima i nervno-labilnim osobama. Od meteoropatskih reakcija moguće je smanjenje radnih sposobnosti, u saobraćaju se i dalje preporučuje dodatni oprez. Vreme promenljivo oblačno, u jutarnjim satima slab mraz, -2 stepena, a maksimalna dnevna temperatura u tamnavi 2 stepena u plusu. Pratili ste dnevnik televizije 3M, sa vama su i danas bili Milutina Fajlović i Milica Marković. U zdravlju se slušali.